Krizni štab za vanredne situacije opštine Bosilegrad u saradnji sa ovdašnjom organizacijom Crvenog krsta nastavlja sa akcijom prikupljanja pomoći za stanovništvo pogođeno poplavama. Građani opštine i privatni preduzetnici gotovo neprekidno dostavljaju pomoć za ugroženo stanovništvo u prostorije Crvenog krsta i sabirnom punktu preko puta policijske stanice, kaže za naš program Ruska Božilova, sekretar Crvenog krsta u Bosilegradu. Ona dodaje da su se akcije prikupljanja pomoći uključile brojne ustanove i udruženja građana. Odaziv humanitarnoj akciji koja se pored Bosilegrada provodi u Dobrodolu i selu Rajčovci je dobar, a narednih dana očekujemo još većih, kaže Božilova. Privatni preduzetnici su donirali velike količine flaširane vode, konzervirane hrane i sredstava za higijenu, dok građani mahom dostavljaju polovnu garderobu, posteljinu i ćebad. Akcije prikupljanja pomoći uključuju se i žitelji okolnih sela, kažu u Crvenom krstu, i dodaju da se sve dodatne informacije o akciji mogu dobiti na telefon Crvenog krsta 017 878 534. Kancelarija za mlade u Bosilegradu u saradnji sa sportskim društvom Mladosta pod pokroviteljstvom opštine Bosilegrad organizuje akciju prikupljanja pomoći namenjenu ugroženima koji su usled vodene stihije ostali bez osnovnih uslova za život. Naime, organizovanjem izložbe biće predstavljeno oko 300 slika dece učesnika likovne sekcije u okviru Kancelarije za mlade. U Kancelariji za mlade kažu da će dečji radovi krasiti ulicu Georgi Dimitrov u centru grada. Svi zainteresovani mogu da pogledaju izložbu i da kupovinom neku od slika daju dobrotvorni prilog za postradale u poplavama. Stefan Stojkov, pomoćnik predsjednika opštine, kaže da će sva prikupljena novčana sredstva od prodatih slika dostaviti postradalima kojima je pomoć najpotrebnija. Izložba dečjih radova i prikupljanje novčanih sredstava u organizaciji Kancelarije za mlade biće održana u petak 23. maja od 12 do 16 časova i 30 minuta. Dom zdravlja u Bosilegradu je za potrebe ove zdravstvene ustanove započeo proceduru javne nabavke novog rengen aparata. S tim u vezi raspisan je tender za nabavku ovog veoma važnog aparata, s obzirom da je stari u upotrebi više od 25 godina i da je danas u potpunosti nefunkcionalan, kaže doktor specijalista rengenolog Nebojša Dimitrov. Rengen aparat je nefunkcionalan više od 6 meseci, imajući u vidu da je u par navrata pokušana popravka, ali se popravka tih aparata obavlja teško, gotovo je nemoguća, preciziraju domu zdravlja i dodaju da postojeći aparat ne zadovoljava ni osnovne standarde, ali ni potrebe pacijenata, te zbog svega toga potrebno nabaviti novi. Rengenski snimci za potrebe pacijenata na teritoriji naše opštine biće omogućeni kupovinom novog i kvalitetnog aparata, zašto je Ministarstvo zdravlja Republike Srbije izdvojilo 8 miliona dinara sa PDV-om. Kupovina novog rengen aparata biće moguća tek nakon završetka celokupne procedure nabavke, te da je Ministarstvo dalo rok za raspisivanje tendera i razmatranje ponuda do početka jeseni. Danas je na šalterima pošta počela isplata dečijih i roditeljskih dodataka za mesec april 2014. godine, saopštili su iz Ministarstva za rad i socijalnu politiku. Prema najnovijim podacima iz službe za dečiju zaštitu opštine Bosilegrad, dečiji dodatak prima 360 dece i 43 porodice primaju roditeljski dodatak za prvo, drugo, treće i četvrto dete. Osim dečijeg dodatka, dan se nastave sa isplatom socijalnih, porodičnih i invalidskih pomoći za april 2014. godine, kažu iz ovdašnje pošte. U našoj opštini sutra sunčano i toplo, duvaće severoistočni veter brzinom od 2 m/s. Minimalna temperatura 7, maksimalna dnevna 24 stepena.